Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja raspisalo je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarenje prava na podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu u 2022. godini. Posticaji obuhvataju posticaje za investicije u nabavku novih mašina i opreme za pripremu, distribuciju i skladištenje koncentrovane i kabaste stočne hrane za manipulaciju i distribuciju čvrstog, polutečnog i tečnog stajnjaka, za zaštitu dobrobiti životinja, za vaganje, usmeravanje i obuzdavanje životinja, za proizvodnju konzumnih kokošjih jaja, za pčelarstvo, mužu i držanje, odgoj i tov živine. Izašao je javni poziv koji smo dugo čekali celu godinu, znači javni poziv za kupovinu priključnih mašina i opreme, znači u biljnoj i u stočarskoj proizvodnji. Znači sve one mašine koje su bile na spisku prethodne godine i sada su, znači ništa tu nije došlo do nekih izmena, znači rok za podnošenje zahteva su od 4. januara do 28. februara, znači rok za podnošenje zahteva, s tim što svi oni proizvođači koji su kupili neku mašinu od početka prošle godine, od 1. januara 2020. i koji kupe do 28. februara imaju pravo da konkurišu. Ima još vremena do kraja februara, dakle šta, kako, šta nam je neophodno, dokumentacije, koje uslove moramo da ispunimo. Ono što je novina, to je da ove godine, znači, proizvođači imaju obavezu da izvade dve potvrde, znači da ne duguju porez lokalne samouprave, znači to se vadi ta potvrda u opštini na šalteru broj 8, i još jedna potvrda, to je da po istom osnovu nisu preko lokalne samouprave, znači, ostvarili subvenciju za tu istu investiciju, to je soba broj 226 u opštini. Ove godine se, znači, ne vadi potvrda da dugujete poreze po osnovu socijalnog i penzionog osiguranja, ne znam, tamo osiguranja oružja, znači nije potrebna ta treća potvrda iz SDK sa šaltera broj 9, što je omogućilo većem broju proizvođača da mogu da konkurišu za mašine koje su kupili, jer je to bio veliki problem, imali su, znači, velika dugovanja, tako da su bili uskraćeni za tu subvenciju. Ove godine, znači, nema te potvrde, znači vade se samo dve potvrde. Pravo na podsticaj ostvaruje podnosilac koji je, između ostalog, u potpunosti realizovao investicije za koje podnosi zahtev u periodu od 1. januara 2021. godine, a najkasnije do dana podnošenja zahteva za ostvarivanje prava na podsticaj. Informacije u vezi raspisanog javnog poziva dostupne su na telefonu Info centra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ili Uprave za agrarna plaćanja 011 30 20 100 ili 011 30 20 101 svakog radnog dana od 7:30 do 15:30 časova.